U znak sećanja na Nikolu Pašića, istaknutog srpskog političara i državnika rođenog Zaječarca, u ovom gradu 1992. godine osnovana je zadužbina Nikola Pašić. Cilj ove zadužbine je da organizuje, pomaže i podstiče rad u svim oblastima koje su vezane za život, rad i delo Nikole Pašića, srpskog, balkanskog i evropskog političara, diplomate i narodnog tribuna. U toku dosadašnjeg rada zadužbina je podigla spomenik Pašiću, organizovala više međunarodnih naučnih skupova, snimila dokumentarni film o životu i radu Nikole Pašića. U okviru rada zadužbine otkupljeno je više od 300 dokumenata i organizovana izložba povodom 150 godina od njegovog rođenja. Godine 1996. otvoren je memorijal koji nosi Pašićevo ime. U memorijalu se nalaze stalna izložbena postavka, galerijski deo i atrijum, u kojima se održavaju predavanja sa temama iz nacionalne i balkanske istorije, okrugli stolovi, tribine, književne večeri, izložbe i koncerti. U okviru svoga rada zadužbina je do sada izdala 5 knjiga.